Na takmičenju Dani harmonike 2021. održanom u Ugljeviku u saradnji sa Svjetskom konfederacijom akordeonista izabrani su predstavnici Bosne i Hercegovine za svjetski kup koji će se održati u Minhenu od 13. do 17. oktobra ove godine. Žiri je odabrao da Bosnu i Hercegovinu predstavljaju studenti Muzičke akademije Univerziteta u Istočnom Sarajevu, Radovan Ivanović u juniorskoj i Vehbija Hođić u seniorskoj konkurenciji. Mnogo imponuje ovo sve i čestitke dragih kolega i cijenjenih profesora, komentari žirija. Muzička akademija Univerziteta u Istočnom Sarajevu ovih dana obilježava Dan Akademije i 27 godina postojanja i rada. Ugled postignut zahvaljujući izuzetnim rezultatima i radu omogućio je da Muzička akademija bude organizator značajnih internacionalnih skupova i takmičenja. Među njima je i Akordeon Art, jedan od najznačajnijih evropskih festivala za soliste na harmonici u oblasti akademske muzike. Ne postoje druge reči koje mogu reći osim da je to za mene posebna čast, što sam deo celokupnog tima i oko organizacije bilo kog kulturnog događaja, ne samo dana Muzičke akademije Univerziteta, Akordeon Arta. Povodom dana Muzičke akademije i krsne slave imali smo priliku slušati godišnji koncert Muzičke akademije. Ove godine to je zaista jedna posebna prilika, jer prvi put imamo priliku čuti cjelovečernji koncert gudačkog orkestra i hora Muzičke akademije. Nakon dugo vremena zbog pandemije, svečani koncert održan je pred publikom. Posebnu vrijednost koncert je imao jer je prvi put izvedena Gloria Antonija Vivaldija, čija 280. godišnjica smrti se upravo ove godine obilježava u cijelom svijetu.